Gradonačelnik Tuzla Jasmin Imamović i grad Tuzla i ove godine su obezbijedili podjelu 1700 novogodišnjih dječjih paketića učenicima i štićenicima ustanova i djeci sa posebnim potrebama u pojedinim institucijama, organizacijama, udruženjima i ustanovama našeg grada. Među prvima novogodišnje paketiće dobili su mališani u javnoj ustanovi Centar za obrazovanje i vaspitanje i rehabilitaciju slušanja i govora i Zavodu za odgoj i obrazovanje osoba sa smetnjama u psihičkom i tjelesnom razvoju. Djeca su i ove godine s radošću pripremila prigodan zabavni program za gradonačelnika Imamovića i njegove saradnike. Amela Čehajić, direktorica Zavoda za odgoj i obrazovanje osoba sa smetnjama u psihičkom i tjelesnom razvoju Tuzla. Naravno i ove godine je gradonačelnik grada tu sa nama da podijeli radosti novogodišnjih praznika zajedno sa nama uposlenicima i našim učenicima. Tom prilikom će naši učenici dobiti prigodne paketiće, to je oko 125 učenika, a mi smo vrijedno radili tokom čitave godine, tako da su oni se pripremili, oni će se odužiti sa jednom prigodnom priredbom, spremili su neke određene tačke i oni su danas jako sretni i uživat ćemo zajedno svi. Amin Muharemović, direktor Doma za djecu bez roditeljskog staranja Tuzla, kaže da se djeca najviše raduju paketićima gradonačelnika. Kad je u pitanju grad Tuzla, ja želim se prije svega zahvaliti i gradonačelniku i njihovim saradnicima, jer mi imamo kontinuiranu saradnju tokom cijele godine i da kažem, mi smo nezadovoljni, mi smo prezadovoljni saradnjom sa gradskom upravom. I evo, ovo je jedan način na koji i sam gradonačelnik želi pokazati da je s nama u svakom momentu kad nama zatreba, naročito u ovim danima, evo kad je dani darivanja i načelnik nas evo i svake godine obraduje pristojnim paketićima i ono što je opet, kažem, djeci ponavljam, da djeca kažu da su ipak gradonačelnik koji paketići najbolji. Osim štićenika Centra za obrazovanje i vaspitanje i rehabilitaciju slušanja i govora, Zavoda za odgoj i obrazovanje osoba sa smetnjama u psihičkom i tjelesnom razvoju, Doma za djecu bez roditeljskog staranja, Centra Koraci nade, koji je gradonačelnik Tuzle obišao tokom dana, paketiće su dobili i mališani iz 20 ostalih tuzlanskih institucija, ustanova, udruženja i organizacija kojima treba posebna pažnja. Počeli smo 2001. godine. Dva puta godišnje naročitu pažnju obratimo na onu djecu kojima je potrebna naročita pažnja. Za 1. maj i za novu godinu. To su, dakle, djeca sa posebnim potrebama, zatim djeca bez roditeljskog staranja i djeca koji će novogodišnje praznike provesti u kliničkom centru. Za 1. maj ih pozovemo u kompleks Panonike i tu se provesele, da ih obradujemo, da se potrudimo da ih obradujemo, da osmijeh njihov nema cijenu i treba svi da se trudimo da tu djecu što češće obradujemo pažnjom, poklonom. Evo, vidjeli ste cijelo jutro njihove programe u djeci za školu oštećenog sluha, u Zavodu za djecu sa posebnim potrebama. Treba nam i podrška ovim javnim ustanovama. Dakle, ove javne ustanove treba jačati, jer se one bave onima kojima treba posebna pažnja, poseban trud. Ne dolazi u obzir da neke nevladine organizacije pokušavaju kroz projekte neke, finansirajući se od godine do godine, dodirnuti u prostor gdje bi mi o djeci sa posebnim potrebama morali da brinemo kao o najvećoj svetinji. Dakle, to nikakve strategije i tako dalje. Inkluzija je i pažnja. I ovo je inkluzija. I ovo je inkluzija. Dakle, ekspertni pristup, trud, profesionalizam, a ne amaterizam. Gradonačelnik Tuzle ni ove godine nije zaboravio mališane koji novogodišnje praznike dočekuju u Univerzitetskom kliničkom centru Tuzla u klinici za dječje bolesti, istaknuši da posebnu pažnju treba posvetiti i bolesnoj djeci uz želje za brzo ozdravljenje. Dobro jutro, mala raja, jeste li se naspavali? Jeste li obrali prviće? Onda možemo početi sa jutarnjom gimnastikom. Idemo, idemo, ruke gore, idemo, idemo, ruke gore, idemo, ruke gore, dole, ovdje su djeca.
podi.